Od 175 miliona evra iz IPART fonda za period od 2014. do 2020. do sada iskorišćeno samo 7,5 miliona. Čak 86% zahteva za IPART podsticaja uputila fizička lica, a najveće interesovanje iskazano za kupovinu novog traktora. U Ministarstvu poljoprivrede očekuju da će Fruškogorski lipov med, Pirotski kačkavalj i Ariljska malina dobiti potvrdu kvaliteta u Evropskoj uniji krajem 2021. Radiće se i specifikacije za Futoški kupus, Leskovački ajvar i Sremski kulen. Prinosi suncokreta, soje i kukuruza na parcelama zadruge AgroSoj u srednjobanatskom selu Neuzina veoma šaroliki, ali generalno zadovoljavajući. Razlog neujednačene količine padavina u tom kraju. Ovo su najvažnije poljoprivredne vesti koje smo pripremili za danas. Ostanite sa nama do kraja i saznajte šta je još aktuelno u svetu agrara. Dobro nam došli! Od 175 miliona evra koliko je iz IPART fondova namenjeno za period od 2014. do 2020. godine, iskorišćeno je samo 7,5 miliona i postoji ozbiljan rizik da deo novca neće ni biti potrošen, rečeno je na online debati Poljoprivreda i investicije u Srbiji, koju je organizovao Evropski pokret u Srbiji u saradnji sa delegacijom Evropske unije u Srbiji. Šefica upravljačkog tela IPARD-a i načelnica Odeljenja za ruralni razvoj Ministarstva poljoprivrede Jasmina Miljković izjavila je da su do sada raspisani pozivi za 130 miliona evra, da u decembru 2018. nije isplaćen ni evro, u maju prošle godine isplaćeno je oko 300 hiljada evra, a u avgustu ove godine 7,5 miliona. To pokazuje da postoji napredak, ali je on spor i trebalo bi da se potroši još mnogo para. Sada radimo na izmeni programa koja podrazumeva da se novac prebaci u one mere za koje postoji interesovanje, rekla je ona. Ukazala je da je do sada, nažalost, pokazano najveće interesovanje fizičkih lica i to za nabavku traktora, dok su se pravna lica manje odazivala na raspisane pozive. Od 1437 zahteva u 8 poziva, 86%, odnosno 1235, su bila fizička lica, a svega 202 pravna, iako je bilo logično da će biti drugačije, rekla je Jasmina Miljković. Koordinator radne grupe Nacionalnog konventa o Evropskoj uniji za poglavlje 11, 12 i 13, Miloš Milovanović, govoreći o spoljnotrgovinskoj razmeni Srbije u oblasti poljoprivrede i prehrambene industrije, rekao je da ta razmena beleži konstantni rast u posljednjih 20 godina. Iako učešće izvoza poljoprivrednih proizvoda u ukupnom izvozu opada, to ne mora da bude nužno loše jer pokazuje da se druge industrijske robe i usluge više izvoze, rekao je Milovanović. Prema njegovim rečima, bitno je da 80% našeg izvoza apsorbuje ili tržište Evropske unije ili CEFTA regiona, dakle zemlje koje teže ulasku u Evropsku uniju. Fruškogorski lipov med, Pirotski kačkavalj i Ariljska malina prvi su proizvodi iz Srbije koji konkurišu za dobijanje evropske oznake zaštićenog geografskog porekla. U Ministarstvu poljoprivrede očekuju da će ti proizvodi dobiti potvrdu kvaliteta u Evropskoj uniji krajem naredne godine, kao i da će to otvoriti vrata evropskog tržišta i drugim srpskim proizvodima. Već krajem iduće godine očekujemo prve proizvode sa oznakom EU na tržištu Evropske unije, rekao je rukovodilac Grupe za kvalitet, deklarisanje i označavanje hrane Branislav Raketić. Dodao je da će se u međuvremenu raditi i na izradi specifikacije za Futoški kupus, Leskovački ajvar i Sremski kulen. Sada čekamo novi zakon o šemama kvaliteta za poljoprivredne prehrambene proizvode koji će pružiti pravni osnov za dobijanje evropske oznake kvaliteta. Nakon usvajanja tih propisa i zvanično će, kaže Raketić, moći da se pošalju na odobravanje Evropskoj komisiji specifikacije za Fruškogorski lipov med, Ariljsku malinu i Pirotski kačkavalj.
On objašnjava da je selekcija proizvoda koji treba da dobiju oznaku EU kvaliteta pravljena po različitim kategorijama kao što su vrste hrane, proizvodi s većim izvoznim potencijalom za tržište Europske unije, ruralni aspekti i drugi. Kaže da će zaštitom geografskog porekla na nivou Europske unije proizvođači dobiti mogućnost da bolje plasiraju svoje proizvode, kao i da će to biti velika prilika za srpskog seljaka za razvoj turizma u tim krajevima. Zadruga Agrosoj iz banatskog sela Neuzina skinula je suncokret, kukuruz i soju sa svojih parcela. Prinosi su šaroliki, ali generalno zadovoljavajući s obzirom na to da su neki delovi atara dobili male količine padavina. Ipak zadrugari sve više uviđaju da se u odnosu na suvo ratarenje više isplati uzgoj voća i povrća, te se sve češće okreću tim vidovima proizvodnje. Na parcelama zadruge Agrosoj u srednjobanatskom selu Neuzina završena je žetva suncokreta, soje i kukuruza. Prinosi su šaroliki, naročito kada je kukuruz u pitanju, a na to su pre svega uticale putanje kišnih oblaka u ovom kraju. Neke parcele su dobro zalivene, neke gotovo da nisu osetile kišu. U raznolikim prinosima pomenutih kultura suncokret je na zadružnim parcelama bio na višegodišnjem proseku ovog kraja. Suncokret je prošla dobro sezona, prosečni prinosi su bili oko 3 tone, što je i neki dugogodišnji prosek na ovom terenu. Otprilike u najboljim godinama se kreće do 3,5 tone, u najgorima do 2,5, tako da u principu zadovoljni smo ovim prinosom ovogodišnjim. U ovom delu Banata soja se znatno manje seje u odnosu na ostale ratarske kulture. Za nju su rezervisani uglavnom tereni u blizini Tamiša. Soja se malo radi na ovom terenu, nekih 60 hektara je ukupno posejano, radi se u tim budžacima gde je povoljna mikroklima i tu uvek bude dosta jak prinos, oko 3,5 do 4 tone po hektaru. Glavna ratarska kultura je i ove sezone bio kukuruz, koji je doneo poprilične iznenađenja. Kukuruz je jako šaren ove godine, prinosi se kreću od 5,5 pa sve do 9,5 tone po hektaru, sve u zavisnosti kako je kiša zahvatala to. Ono što je zanimljivo ove godine je da najbolje parcele će dati najmanji prinos, zato što je tako se zadesilo da tu nije prošla kiša, a te najslabije parcele, otprilike ili slabije, će ove godine imati najbolji prinos, što je anomalija i karakteristično za ovu godinu. Neuzina deli sudbinu mnogih vojvođanskih sela u kojima se broj stanovnika sve više smanjuje. Ipak zadrugari su povukli neke poteze koji dobrim delom mogu da zadrže mlade na selu. Mi smo baš zbog tih nekih stvari i naših nekih analiza preorijentisali se krenuli u preorijentaciju sa ratarstva na povrtarstvo i voćarstvo. Zasnovali smo nekih 52 hektara povrtarstva i 20 hektara voćarstva. I u principu imamo sada jako lepu mladu ekipu ovde, oko 20 zaposlenih sa prosečnim starošću od 32 godine. I mislim da ceo taj posao biznisa sa povrćem i voćem definitivno ima mnogo, mnogo više perspektive nego suvo ratarenje. Svako iskustvo je dragoceno, ali ne i robovanje starim navikama. Za uspeh je važno pratiti trendove i kretanja na tržištu i tome prilagoditi vlastitu proizvodnju. Najveći proizvođači šargarepe na Balkanu, povrtari iz Begeča, nedaleko od Novog Sada, počeće za 2 do 3 sedmice da vade jesenju šargarepu. Godina je, kažu, za tu kulturu bila prosečna, počekuju da će je biti 50 tona po hektaru. Prolećnu šargarepu Begečani su odavno završili i veliki deo roda i prodali, piše Dnevnik. Epidemija koronavirusa nije ih omela u poslu ni što se tiče rada na njivama ni u pogledu plasmana povrća. Jedino što je dobra ponuda spustila cenu, pa se kilogram šargarepe sada na veliko prodaje po 20 do 25 dinara, a na ino tržištu najniža cena je 20 eurocenti. U zadruzi kažu da šargarepa na njihovim poljima iz godine u godinu zauzima 600 hektara, da 10% tih površina bude pod prolećnom šargarepom, a ostatak pod jesenjom i da, zahvaljujući njima, naša zemlja nema potrebe da uvozi to povrće, premda smo sve do pre dve decenije i šargarepu kupovali na polju. Sve oranice na kojima je šargarepa su pod sistemima za navodnjavanje, pa povrtarima vremenske prilike ne ometaju proizvodnju.
Od pre 3 godine Begečka šargarepa ima oznaku geografskog porekla, pa od tada svake godine oko 20 povrtara koji se u selu bave tim povrćem obnavlja sertifikat. Direktor zemljoradničke zadruge Goran Zec kaže za Dnevnik da se očekuje solidan prinos i da će se kao i svake godine oko 70% roda prodati na ino tržištu, a ostatak na domaćem. U nastavku emisije očekuje vas. Tokom avgusta i septembra pred komisijama Novosadskog sajma našli se brojni uzorci vina i jakih alkoholnih pića. Velikim šampionskim peharima za vrlo visok kvalitet nagrađeni najbolji proizvođači. Tradicionalni 8. regionalni sajam meda biće održan u Loznici od 25. do 27. septembra. Očekuju se izlagači iz tog grada, regiona, ali i drugih krajeva Srbije, kao i iz Republike Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine. Tokom avgusta i septembra pred komisijama Novosadskog sajma našla su se vina i jaka alkoholna pića, a poznati su i najbolji među najboljima u 2020. Vinarija Grabak iz Vrnjačke banje nagrađena je velikim šampionskim peharom za vrlo visok kvalitet ocenjenih belih, roze i crvenih vina. Pehar Novosadskog sajma će krasiti vitrine Beogradske vinarije Nikad nije kasno, osvojen za vrhunski kvalitet belih i crvenih vina, a vinarije Ilić Njemčević iz mesta Bikić Do za izuzetan kvalitet belih vina. Za vrlo visok kvalitet velikog broja uzoraka voćnih rakija, veliki šampionski pehar Novosadskog sajma pripao je Slobodanu Seniću iz Viševca u opštini Rača. Među onima koji su na vrednovanje ponudili i vina i jaka alkoholna pića, najbolji su bili Beogradska patrijaršijska dobra, a u istoj kategoriji vrhunskim priznanjem peharom Novosadskog sajma nagrađena je vinska kuća Milinčić Aleksandrovac. Kvalitetna sirovina i dugogodišnja tradicija dobar su polazni osnov za proizvodnju rakije, ali je za bolji plasman na evropskom tržištu neophodno slediti savete struke. Zbog toga je za proizvođače ovog alkoholnog pića iz Brčkog distrikta organizovano predavanje na kom su bili u prilici da čuju na koji način proizvodnju mogu podići na viši nivo. Geografski položaj Brčkog distrikta oduvijek je bio povoljan kada je u pitanju voćarstvo, posebno kada se radi o uzgoju i preradi šljive. Svi koji uzgajaju ovu voćku i njeguju tradiciju pečenja rakije okupili su se u Brčkom kako bi razmijenili iskustva i čuli neke novine čijim primjenama će se proizvodnja rakije podići na viši nivo. Mi imamo tradiciju, ali od tradicije se ne živi, imamo kvalitetnu sirovinu, ali dok u rakijsko bure ne uđe struka, mi ne možemo očekivati neke bolje rezultate i bolji plasman na evropskoj pijaci. Stručno predavanje održao je profesor prehrambeno-tehnološkog fakulteta iz Osijeka Ante Lončarić. On je ovom prilikom poručio da je pored njegovanja tradicije za dobar proizvod potrebno i malo nauke. Ove godine smo pozvani da održimo jedno predavanje o kvaliteti sirovine kao osnove za podizanje kvalitete rakije. Tako da ćemo se dotaknuti malo ovoga što to znači kvalitetna sirovina, kada bi se trebala ubrati, kakav je njen kemijski sastav, kada se bere, znači, i kako bi se trebala preraditi prije fermentacije. Treba iskoristiti ovo znanje koje smo prikupili tijekom niza desetljeća. Puno toga se promijenilo, došli smo do novih saznanja, tako da uvijek se može unaprijediti proizvodnja. Dio ovog seminara bili su mnogi lokalni proizvođači koji imaju želju da svoje znanje o proizvodnji rakije nadograde, uzimajući u obzir poslovni potencijal koji proizvodnja rakije pruža. Dragan Popović, direktor turističke organizacije za Osečine, ovom prilikom je istakao da su voćari iz Brčkog redovni gosti njihovog sajma šljiva, te da su i oni danas ovdje kako bi njima pružili podršku. Nadam se da ćemo naći još, da kaže, bolje razumevanje i bolju, da napravimo što bolju saradnju što se tiče turizma. Inače, ja sam i agronom po struci i proizvođač alkoholnih pića, imam dovoljno, da ne kažem, mnogo iskustva u proizvodnji
i šljive kao voća i proizvodnje rakije i nadam se da ću i tu neko, da kažem, svoje iskustvo preneti ovdje ljudima, sve što budem, što kaže, znao i umeo. Područje sjeveroistočne Bosne i Srbije, Šumadije i tako dalje je poznato tradicionalno, vjekovima po proizvodnji šljive, posebno je tada bila ova mađarica ili požegača, tako da mi nemamo nikakvog razloga da za sad zaostajemo. Međutim, evo, u Hrvatskoj su recimo ljudi uspjeli, Slavonija i tako dalje, da naprave nešto i da svoju rakiju izvezu u Europu i postanu, dobiju marku, odnosno status rakije koja može ići na međunarodna tržišta. Srbija je nešto normalno dalje otišla koji korak, ali evo, ovo područje tradicionalno poznato, pošljivi pogotovo, da sad polako idemo. Nekada je šljiva bila značajan izvor prihoda na ovom području i neophodno je da se ponovo prerada i izvoz proizvoda podigne na viši nivo, jer je šljiva sa ovog područja po kvalitetu mnogo bolja nego u sjevernim zemljama. Zaključak je današnjeg predavanja. U Loznici će od 25. do 27. septembra biti održan tradicionalni 8. regionalni sajam meda, čiji je domaćin Pčelarsko društvo Loznica uz podršku grada, turističke organizacije i regionalne razvojne agencije Podrinja, Podgorine i Rađevine. Ovogodišnji sajam bit će postavljen u ulici Jovana Cvijića na platou ispred Vukovog doma kulture. Svečano otvaranje i kulturno-umetnički program predviđen je za petak u 13 časova. Stručno predavanje iz oblasti pčelarstva bit će održano u subotu od 12 časova u Velikoj skupštinskoj sali. Očekuju se izlagači iz Loznice i regiona, a kao prateći program organizuje se i etno bazar na kom će se predstaviti proizvođači tradicionalnih rukotvorina, domaćih proizvoda i zimnice. Na sajam redovno dolaze izlagači iz raznih krajeva Srbije, ali i iz Republike Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine, koji godinama neguju dobre odnose sa lozničkim kolegama. Više o vremenu koje nas očekuje saznajte u vremenskoj prognozi koja slijedi na samom kraju emisije. Iznad našeg područja danas preovlađuje promenljivo oblačno vreme. Retka pojava kratkotrajne kiše ili pljuskova uz mogućnost grmljavine očekuje se uglavnom u centralnim i južnim krajevima Srbije. Duva slabi i umeren južni i jugozapadni vetar, a živ u termometru kreće se između 22. i 27. podeljka. U petak prepodne pretežno sunčano, a posle podne uslijedit će postepeno naoblačenje na severu i zapadu ponegde sa kratkotrajnom kišom. Jutarnja temperatura kretaće se od 10 do 18, najviša dnevna od 27 do 30 stepeni. U subotu oblaci, kiša i pljuskovi sa grmljavinom, a bit će i osjetno svežije. Biometeorološke prilike bit će relativno nepovoljne za većinu hronično obolelih i osjetljivih osoba. Oprez se savjetuje cerebrovaskularnim, nervno-labilnim i srčanim bolesnicima. Moguće su poremećaji sna i nemir kao meteoropatske reakcije. Bilo sve za današnje izdanje emisije. Sa novim aktuelnostima očekujemo vas već sutra. Svako dobro!